sofa što ga zvala mama. A, od Panđeku, što je ima privat, ima radim. E, on je meni... On će da li... Da je malo mladu. Ne može god. On će da li je postavljati. Ne bi ona tako izgleda. On je dobro da smo ga dao. Da, on mene beri ona da pogledam on ulicu na Marijansku i ona je on. I on meni da me ti kaže, on mene znaju. Ja sam čitki. Mi smo svi skrstili na ambasada, već ne bih. Ja ovaj dot, nešto je čuo. Sjeća se ti što daj ti gore stadion, čuke ti gdje neke gore tamo što stadion. Dan, dan joj. Bio je razvrti u kuću. I šta s tobom gore stadion? Onaj, na košu. Ovo me viće i to ne bi znaj tebe ne zna. Ja mu to su sada dok pozi, sada stao da ima. Ne bi se, ne bi se nema da pješke. Bor kakav stavio. Ti se pješke idu zbog. Ne znam, sam se ne vidio. Ne, ne, sad ne se to spuško, ne znam, što ti se pažio. Ali ti dobro, ti ne bi pječi, ne bi pječi. Ako vi sad ne odavde kamera njemu, a ja hoću mi zemlju ljubavaš na kolo, pogledaj šta, kakva je situacija, ne? Da nisam ja stavio ti rad, znam rad, nisam ja. Ne, ne, to ono ti bom plombe. Ušao ono, man. Ušao ono. A naljutio me, on me je naljutio. Ne, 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 bilo tako. Onda ti kaže, čovjek nije bio ni svjestan nekih stvari. Ali smo mi vrlo mudro, vrlo dobro zatvorili vrandu. Onda smo pokušali da ga uzbijemo zidu. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli na stadion Tuzla u utakmicom 19. kola Liga Telekom Premijer Lige Bosne i Hercegovine. Utakmica ovo je domaćina Fudbalskog kluba Tuzla City i gostujuće ekipe i nogometni klub Široki Prijem. Široki Prijem nastupit će danas u sledećem sastavu. Broj 1 za 20 Martin, broj 25 Šebrani Mire, Petić Josip. Matić Benando broj 5, 8 Franjić Petar, 10 Angelov Viktor, 14 Marić Mateo, 19 Vukoja Bože, 24 Kovačić Dominik, 28 Prkač Ante, 32 Bagarić Dražen. Na kupi sa brojem 12 Miškić Dario, 9 Juri Alem, 13 Mašić Ilija, 15 Stranić Mato, 21 Jurić Stipe, 25 Vištica Branimir, 33 Knežević Luka, kapitan ekipe igra sa brojem 3 Klesić Josip. Tuzla City na golov sa brojem 13 Muminović Azir, 3 Efendi Samir, 9 Peganović Denis, 11 Šatević Budimir, 15 Kojić Jovo, 17 Ramić Mirsad, 24 Hadžanović Adis, 26 Hasanović Mirsad, 30 Nukić Ajdin, 51 Ubiparip Vojo, 55 Sesar Ivane. Na klupi sa brojem 27 Pejić Nevres, 10 Husejnović Said, 14 Kerjašević Huso, 19 Kočić Amar, 20 Stjepanović Nemanja, 22 Burić Samir, 99 Mešinović Belmin. Kapitan ekipe igra sa brojem 3 Efendić Samir. Današnju utakmicu sudi glavni sudija Sivac Ermin Zenica, prvi pomoćni Demir Mirza Kakanj, drugi pomoćni Milić Dženan Sarajevo, delegat utakmice Mandić Mile Kozarska Dubica, posmatrač suđenja Mirković Rusmir Sarajevo i četvrti sudija Musić Admir Hrasnica. Kako je, ne znam, leva, Mirko? Sam ja Hasnička Z. Jedno, malo, da nisi vidiš, ali. Ovo je zrno, jer... Ko je tam mali? Aha. Aaaa, ovo je mali! Što je na matu bez? Veća vam tamo kolega. Ajde! Bravo, bravo, bolje ostaje nego bolje.
onaj mali je. Pregavac. Imao smo Ahmed Enka. Evo, evo ti imat već. Evo ima jedan. Dobro! Ništa, ništa, dobro je to, dobro je to. Ja znam da su bilo zemlja, ali ne moram da se to... Eto je dobro.
Ja, ne mogu da učim, ne mogu da učim.
Liga vrat u majku.
Bernardo. Također i žuti karton igrača to za Sitija za vrijeme 51 gubi pari po boju. Ja.
Lijevo, lijevo!
Thank you.
što je bilo. Zašte pa. Bro. Sad. Bravo, bravo. Još! Sam ti si, tako. Ima li navijača još? Nema nikog. Ima. Nešto su pisali. U vatru, Poetije piše Nikol Prijega, igru napustio igra sa brojem 32 Bagarić Dražen, u igru ulazi igra sa brojem 9 Jurir Alen. Thank you.
zaživi, zaživi ga, zaživi ga. Yeah.
Hajde, Djavičko, znao se tamo. Jedan ste, svi.
Ovo je
ovaj dan. Nema, nema. Rezultati na ostalim terenima, Zrinjski Radnik 0-0, Mladost Čelik 1-1, Zvijezda Sarajevo 1-0. Thank you.
Ostao poče, bote. Bilo su mnogo djela, poče, bote.
bilo svi koliko leti. Evo. Treba na brzi sad igrača. Ajde. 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 Sad on može pobjeći. Sad prvo zigra, oni će sad izaći. Širokog sa brojem 9 i Julin Alen. Da, da, da.
si boj tako. Vidimo, bravo. Vidimo, ide, ide. Bravo si, još. Padamo, alo, ej! Druga, druga! Bravo. Širokog sa brojem 19, Vukoja Bože. Mogu biti ovo zemlje? Ha? Radić. Evo gola. Evo gola. Hopa! Dog. Hey! Hey!
Jes, bre, Stigni ga sad!
Bravo.
Joj, radim.
sad evo. Pomane, pomane, tvoja! Mezi, mezi! Damić, bolje. Evo, bilo, 30. Oh!
vrijedješ. Kdo vlaží, kdo se prejeme četrné, kde já se jich kudusil. Hýraj, kraj!